بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Prije svega mom ahbabu Bilalu Isakoviću, koji je došao na ideju i pokrenuo projekat jel, da i ostali ljudi vide u kakvom stanju i u kakvoj situaciji se nalaze i naši Bošnjaci van granica Bosne i Hercegovine. Lijep pozdrav i naravno veliki salam za sve gledaoce IML televizije. Što se tiče novo nastalog virusa, vlada Holandije je uvela također mjere opreza i tako 15. marta donijeli odluku o zabrani okupljanja više od 100 ljudi do 6. aprila, to jest do današnjeg dana. Ali međutim, prije nekoliko dana su ponovo zasjedali i uveli su dodatne mjere opreznosti i restrikcije i taj period produžili do 28. aprila. Do 28. aprila, naravno, zatvorene su i škole, hoteli, restorani, kafići, bioskopi, neki veći tržni centri, znači koji primaju više od 100 ljudi i nažalost naše džamije. Također vlada i pravilo da više od jedne porodice se ne bi trebalo grupisati na ulicama, što znači da nam je dozvoljeno sa svojom porodicom da idemo do marketa, da se normalno šetamo ulicama, ali ne i da se grupišemo sa drugim porodicama ili drugim ljudima. Ako naravno budemo to radili, bit ćemo sankcionisani novčanom kaznom. Kao što sam na početku i rekao, sva javna okupljanja su zabranjena, pa su tako i posjete našim džamijama zabranjene, te uz njih naravno i sve džamatske aktivnosti koje su bile realizovane do tada su privremeno odložene. Jedino aktivno što se radi jeste online mektepska nastava sa djecom i tako eto na taj način se održava kontinuitet koji smo imali do ove situacije. Po posljednjim informacijama koje sam ja lično mogao da dobijem, više od 17.000 ljudi je zaraženih, a do danas i preko 1750 osoba je umrlo. Vidite u kakvom stanju se nalaze i građani države Holandije i zato se preporučuje da se ostane kod svojih kuća ako već nemamo nekog opravdanog razloga da izlazimo napolje. I molimo Allah Đelešanuhu da nam olakša naše stanje, da nam popravi naše stanje i da naše džamije što prije otvori, ako Bog da se vjernička srca mogu družiti sa ostalim ljudima, veličajući uzvišenoga Allaha Đelešanuhu. To je bilo sve od mene i assalamu alaikum rahmetullah iz Holandije.